Groblje Lipik. Desno od centralnog križa. Spomenik mučenicima komunističkog i četničkog terora grada Lipika 1941-45. Dragi naši, niste i nećete biti zaboravljeni. Spomenik je podigao ogranak hrvatski domobran Pakrac Lipik. Po završetku Drugog svjetskog rata 1945. godine u Lipiku na ergeli uspostavljen je zloglasni sabirno prolazni logor za hrvatsku vojsku na križnom putu. Umorni, tučeni, bez hrane i vode, jedu travu, list i koru sa drveća, umiru u mukama, noću vezane žicom odvode ih i ubijaju po okolnim šumama. Neka im je laka hrvatska gruda. Nikad ne smiju biti zaboravljeni.